Pa sam, kaže, otišao kod Velid ibn Mugire, rekao sam, Velide, ja, kaže, odričem se tvojeg zaštitništva. Kaže, zbog čega jesi našao zaštitništvo nekog bolje kod mene? Kaže, ne, nisam našao. Pa kaže, zbog čega? Zbog toga, kaže, u stvari, kaže, nisam od ljudi našao, ali sam našao kod Allaha, gospodara svih ljudi, bolju zaštitu od tebe. Otišao Velid ibn Mugire istog momenta kod Kjabe. Tamo je bio tadašnji veliki pjesnik Lebid. I on je tada citirao stihove o kojima je govorio Ela kullu še'in ma hada Allahe batilu. Kaže, doista, dakako sve što je mimo Allaha je batil, neispravno. Kaže, ovaj mu rekao ashab, u pravu si, istinu si rekao. A onda je rekao wa kullu na'imi la mahalata za'ilu. I svaka blagodat će, kaže, svakako bez sumnje nestati. Kaže, ovaj mu ashab rekao, lažeš. Sve će blagodati nestati osim džennet i džennetskih blagodati. Kaže, ovaj velice pobunio, rekao je, otkad se to pesnici kod vas ponižavaju? Pa su oni rekli, nemojte ga dirati, on je pod zaštitom Velid ibn Mugire. On je rekao, ne, ja više nisam pod njegovom zaštitom, ja sam odbacio njegovu zaštitu, slobodno me napadnite. Otišao je sa nijetom samo da bi ih isprovocirao, kako bi i on pretrpeo nešto rad Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije mogao više da trpi da on živi lijepo, raha, bez problema, a njegova braća da bivaju biveni i ubijani svak iz dan u dan. Kaže, oni su navalili jedan preko drugoga, toliko su ga tukli i bili, da su mu oko oštetili, kaže, svo se u krv pretvorilo i iz njega je samo curila krv i sukrvica. Kaže, u tome je naišao Velid ibn Mugire, ovaj njegov štićenik koji je bio, zaštitnik. Pa mu se počeo smijeti, rekao mu je, kaže, jesi li našao, napustio si, kaže, zaštitu moćnoga, pa pogledaj šta ti se radi. Kaže, ne, prešao sam u zaštitu gospodara svih ljudi, onoga koji je najmoćniji. Kaže, pogledaj šta ti je sa okom. Kaže, tako mi Allaha ovo drugo mi žali i plače, što se i njemu nije desilo isto što i ovom prvom oku. Subhanallah. Sve rad Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, nakon toga otišao kod Resulullah sallallahu alaihi wa sallam i Resulullah mu je stavio ruku na oko, to povrijeđeno, proučio, zamolio Allaha, će učinio dovu i kaže, ono je ozdravilo kao da nikad nije imao problema i bolova u tom oku. Jedan drugi ashab, braćo, Abdullah es-Sehmi, koliko se sjećam da se zvao, za vrijeme Omera radijallahu ta'ala anhu, bio je zarobljen od strane Rimljana u jednoj bici, on i 20 ostalih ashaba. Kada su privedeni kod tadašnjeg vladara Rimljana, on je pozvao njihovog vođu, a to je bio ovaj Abdullah es-Sehmi. I on ga upitao, kaže, jesi li ti njihov gazda? Kaže, jesam. Primi, kaže, moju veru i oslobodit ću te. Kaže, tako mi Allaha, to nikad neću učiniti. Kaže, onda daću ti pola svog bogatstva i podijelit ću vlast s tobom, ali primi samo moju veru i oslobodit ću te i daću ti polovinu svoje vlasti. Kaže, tako mi Allaha da mi daš svu svoju vlast i vlast svih Arapa i bogatstva svih njih i vas, ja to nikada ne bi učinio. Kaže, onda ću te ubiti. Kaže, tako mi Allaha, kada bi mi iskomatao komad po komad, ja neću napustiti vjeru Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, onda je naredio ovaj kralj Rimljana, kaže, okačite ga, razapnite ga kao ono na krstu. I kaže, gađajte strijelama, ali nemojte ga pogodite, već ga gađajte, kaže, po rukama i po nogama, da ga ozlijedite malo, ne puno. Pa su oni to tako učinili. Kaže, on ništa nije se pomerao. Sve u želji samo da ga počini i pokori sebi. Nakon toga je naredio, kaže, skinite ga odozgo. A onda je naredio da mu dovedu dvojicu od njegove braće. I naložili su, kaže, veliku vatru i postavili na toj velikoj vatri jedan veliki lonac. Kada je ona voda propučala, kaže, on je naredio da se oni njegovih dvojica drugova ubace u taj lonac. Kaže, oni su bili ubačeni, nije prošlo, kaže, par sekundi, oni samo su kosti isplutale na površinu. Nakon toga mu je rečeno, sad ćeš i ti biti bačen u rađenju, će biti s tobom isto što smo radili sa njima. Ako ne napustiš svoju veru i ne pređeš u moju veru. On je šutio. Primakli su ga, kaže, do tog kazana. Kad su ga primakli, kad je pogledao u taj kazan i kako ona voda ključa i one kosti njegove braće, kaže, na površinu plutaju, kaže, on je počeo da plače. Kaže, oni su se opradovali, ovi što su ga vodili i rekli su, kaže, kralju, raduj se, evo, kaže, proplakao je, znači, oduđe da se vrati. Kaže, vrćite ga na trag. Oni su ga vratili, kaže, hoćeš da primiš moju veru? Kaže, neću. Pa kaže, što plačeš? Kaže, tako mi Allaha, gledam sad, kaže, da mi je ovo susret sa ahiretom i moj rastanak sa ovim dunjalukom. I da je ovo moj susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Pa žalim
što mi Allah je podario da imam samo jednu dušu. Žalim što mi Allah nije dao da imam duša koliko imam tlaka na tijelu svome, pa da sad jednu za drugom sve te svoje duše žrtvujem rad Allaha subhanahu wa ta'ala kako bi Allah bio zadovoljan sa mnom. Subhanallah, braćo. Vidite, kaže, nakon toga šta mu je rekao ovaj? Kaže, hoćeš li me pustiti samo da ti poljubim čelo i oslobodit ću te? On je stao razmišlja. Kaže, pod uslovom da oslobodiš i svu moju braću. Kaže, hoću. Kaže, onda ga on pustio, on me poljubio čelo. I on je izašao sa svojom braćom, vratio se kod Omera radijallahu ta'ala. Kad su došli kod Omera i ispričali šta mu se desilo, kaže, Omer radijallahu ta'ala mu rekao, tako mi Allaha Abdullah ibn Sehmi zaslužuje da svi mu mi sada poljubimo čelo. Da je prvi ustao Omer radijallahu ta'ala, poljubimo čelo, a onda su svi ashabi ustali poljubili mu čelo. Braćo, kaže jedan od ashaba uoči bitke na Uhudu. Svi ashabi strahuju šta će sutra biti, mole Allaha da ih spasi, da ih sačuva iskušenja. A ovaj ashab ustane i čini dobu sljedeću. Kaže, Gospodaru, podari mi sutra žestokog borca da se borim s njim, pa da ga ja pobedim. Pa još jednog drugog, istog takvog dugo da se borimo, a ja njega da pobedim. Nakon toga im podari, kaže, borca koji će biti žestok, snažan, jak. Dugo ću se boriti sa njim, ali će, kaže, on mene pobediti. Pa će mi odsjeć, kaže, i nos, i uši, i stomak moj rasporiti celkupan. Pa kaže, da kad dođem na sudnjem danu pred tobom, a ti me upitaš zbog čega ti se desilo ovo što se desilo, a ja da ti kažem, Gospodaru, rad tebe, ljubavi prema tebi, prema Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem, a ti da mi kažeš, istinu si rekao, doista si ti zbog toga ti učinjeno sve ovo što ti učinjeno. Poštovana braćo i cijenjene sestre, ono što bih volio da završimo sa time jeste da se podsjetimo samo onoga testa. Test naše ljubavi. Ko najviše zaslužuje da se vodi? Ko to najviše zaslužuje da mu poklonimo svoju ljubav? A ako mu poklanjamo ljubav i ako kažemo da ga volimo, pogledajmo svoje djela i svoju žrtvu koju prinosimo, koliko mi to smo spremni da žrtvujemo rad Allahu subhanahu wa ta'ala. Prenosi se, braćo, da Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kažu, toliko je robovao Allahu, toliko je radio ibadeta dnevno, da kada bi mu bilo rečeno sutra nastupa smak svijeta, on ne bi mogao povećati ni jedan atom svojih djela. Svo svoje vrijeme ispunio pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. A mi, braćo, danas svo svoje vrijeme smo ispunili u nasladama, u žudnji, u naporima prema uživanjima ovoga svijeta. Molim Allaha dželešanu da nas počasti, da nam podari snage, da budemo njegovi iskreni robovi i da ljubav prema njemu nam bude na prvom mjestu i najjača, a sve ostale ljubavi podčinjene ovoj ljubavi. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam on podari snage, da budemo iskreni njegovi robovi, onakvi kako će on biti zadovoljan s nama i da nas ovoga svijeta uzme, poštovana braćo i cijenjene sestre, u najlepšem stanju, kada će on biti zadovoljan sa nama, kako bi nas proživio među njegove robove sa kojima je zadovoljan. A molim Allah da to bude u društvu poslanika, šehida i ostalih pokornih, dobrih Božih robova. Halalito je Allah svi nagrad svakim dobrom. Mi smo govorili, ako se sjećate, u našem možda prvom i drugom druženju na ovom mjestu, govorili smo o ljubavi prema Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. Sjećate se? Niste zaboravili. Pa smo spomenuli, noćas ste čuli par slučajeva kolika je ljubav bilo određenih robova prema Allahu subhanahu wa ta'ala. A ja ću sad iskoristiti priliku samo da vam kažem još jednu predaju koliko su ashabi voljeli Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Ova ilahija koju je brat poručio sad na kraju, doista lijepog značenja, braćo. Ja ne znam da li smo se mi kad upitali, pitamo se, žalimo mi za time, želimo, žudimo za time da budemo drugovi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Žalimo mi nekad, desilo nam se, često nam se dešava da mnogi od nas žale što nisam imao priliku da upoznam tog i tog glumca ili tu i tu glumicu. Da li se pitamo kad? Da li se pitamo kad? Subhanallah, kako li bi bilo da me Allah počastio da sam vidio Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, da sam bio pored Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Najbolje Božje stvorenje, najbolji čovjek, braćo. Najpokorniji Božji rob. Najlepši Božji rob. Čak stoji u predajama da je Resulullah lepši od Jusufa alejhi ve sellem. Lepši od Jusufa alejhi ve sellem. Poseban Božji rob. Ashabi su ga, braćo, toliko zavoljeli, da jedna sahabika nakon povratka Resulullah sallallahu alejhi ve selleme, nakon povratka Resulullah sallallahu alejhi ve selleme i ashaba iz jedne bitke, pita šta je sa Resulullahom. Kažu, poginuo ti je sin. A kaže,